U 19 objekata predškolske ustanove grada Zrenjanina upisano je 2500 mališana u prvom upisnom roku, što je i pored svih kapaciteta predškolske ustanove i dalje ispod republičkog proseka. Grad Zrenjanin daje podršku i u ovom segmentu roditeljima, te tako regresira troškove boravka u predškolskoj ustanovi u maksimalnom iznosu do 80% od pune ekonomske cene boravka. Dakle, maksimalan iznos koji roditelji mogu platiti jeste 20% od ukupne ekonomske cene. Ekonomska cena boravka u vrtiću, ono posljednja koja je utvrđena, za jaslice i vrtiće 19.868 dinara na mesečnom nivou, za celodnevni boravak koji obuhvata doručak, užinicu i ručak. Dok za predškolce je taj iznos 18.992 dinara. Što znači, ako gledamo ekonomsku cenu i idemo na taj iznos koji roditelj maksimalno može da plati, to je tih 20%, onda bi to iznos bio za jaslice i vrtić 3.974 dinara, odnosno za pripremno predškolski program 3.798 dinara ako pričamo o celodnevnom boravku. Što se tiče poludnevnog boravka, trenutno, znači u slučaju da ne dođe do izmena, je 1015 dinara kada je to poludnevni boravak sa užinom, odnosno može da se potpiše ugovor i to je onda 1690 dinara gde su uračunati i užin i ručak. Od izuzetne važnosti je vršnjačka edukacija, a da bi što veći broj dece bio uključen u upravo ovaj vid edukacije, grad je pravilnikom o regresiranju boravka i užine u predškolskoj ustanovi napravio regresnu skalu, kojom se za najveći broj dece u potpunosti regresira boravak. Na prvom mjestu se vodilo računa o porodicama iz marginalizovanih i osetljivih grupa, pa tako porodice koje su korisnici novčane materijalne pomoći imaju pravo na 100% regresiranja, zatim deca bez roditeljskog staranja koje su smeštene u ustanove socijalne zaštite, također 100%, deca bez roditeljskog staranja i koje su u hraniteljskim porodicama ili pod starateljstvom, oni imaju. Zatim deca ratnih vojnih invalida su isto regresirana sa maksimalnih 100%. Što se tiče dece koja nisu stanovnici grada Zrenjanina, u slučaju da su majke smeštene u našu sigurnu kuću, tako da se tada deca uključuju u predškolsku ustanovu i naravno u toj situaciji grad u potpunosti finansira njihov boravak i ishranu u predškolskoj ustanovi, kao i deca sa smetnjama u razvoju, telesnim invaliditetom, deca koja imaju mišljenje interresorne komisije dato pravo na besplatan boravak i užinu. Treća faza projekta Vrtići bez granica realizuje se u našem gradu i u još dve opštine u Beogradu. Vrtići Poletarac, Sunčica i Maslačak su vrtići koji će 1. septembra primiti 250 mališana iz osetljivih kategorija. Mi smo organizovali promotivne aktivnosti koje su krenule početkom juna meseca. Prva promotivna aktivnost je bila održana 12. juna u igraonici Čarolija, gde smo pozvali roditelje i decu da saznaju nove informacije vezane za ovaj projekat, jer je ovo zaista nešto novo u našem gradu. Cilj ovog projekta jeste da obuhvatimo što veći broj dece uzrasta od 3 do 5,5 godina i da uključimo decu iz osetljivih grupa. Naš plan jeste da od septembra meseca počnu sa radom tri grupe u već tri nabrojana vrtića, Poletarac, Maslačak i Sunčica, gde će biti oko 20 dece. Naravno, 20% u tim grupama će biti i deca iz osetljivih grupa. Još uvijek ima mesta u grupama, tako da roditelji mogu da se jave u upravnu zgradu, s obzirom da pomenuti vrtići sada ne rade preko letnjeg raspusta, da dođu da se raspitaju i da upišu svoju decu u te grupe. Krajem avgusta meseca bit će održana druga promotivna aktivnost,
a roditelji će moći podrobnije da se informišu šta su to vrtići bez granica. U saradnji sa kulturnim, zdravstvenim i sportskim institucijama našeg grada sprovodit će se još projekata, a suština je da ideje potiču od dece, te da se njihova interesovanja pretoče u edukativne radionice. Boravak dece u okviru ovog projekta je besplatan. Vrtići su opremljeni nameštajem i didaktičkim sredstvima od strane UNICEF-a, a 30 vaspitača prošlo je niz obuka od strane nadležnog ministarstva.